Pevačica Katarina Grujić porodila se danas i na sve donela zdravu devojčicu Katju. Ovo je prvo dete popularne pevačice i njenog izabranika, fudbalera Marka Gobeljića. Ponosni tata rezervisao je restoran u kome trenutno slavi rođenje ćerke. Inače, ime Katja izvorno dolazi od grčkog imena Kajkaterine. Latinska forma imena je Satharina. Samo značenje imena nije potpuno razjašnjeno, po jednom tumačenju izvedeno je od grčke riječi Hekateros, što znači svaki od oboje. Po drugoj teoriji ime vodi poreklo iz grčkog Katharos, u značenju čistoća, čistoća emocije.